Bivši ministar odbrane Donjecke Narodne Republike, komandant prvog talasa ustanka u Donbasu, heroj odbrane Slavjanska Igor Ivanović Strelkov, otišao je na front kao dobrovoljac. Od samog početka specijalne vojne operacije je pokušavao više puta da uđe u Ukrajinu, piše portal Ana News. Informaciju da je Igor Strelkov, što je zapravo njegov pseudonim kao veteran FSB-a, otišao na front, potvrdila je njegova supruga Miroslava Reginskaja. U okviru koje će jedinice delovati još nije saopšteno. Igor Strelkov je 1992. godine učestvovao u ratu u Pridnjestrovlju kao dobrovoljac strelac Crnomorske kozačke vojske. 1993. godine borio se u Bosni i Hercegovini na srpskoj strani, a od 1993. do 1994. služio je u vojsci Rusije. Godine 1995. Igor Ivanović Strelkov, već veteran ratova u Pridnjestrovlju i Bosni i Hercegovini, učestvovao je u Prvom čečenskom ratu. Pošto je postao vojnik po ugovoru, služio je kao zamenik komandanta artiljerijskog voda od marta do novembra 1995. godine. Tokom drugog čečenskog rata Igor Ivanović je kao oficir FSB-a učestvovao u borbi protiv banditskog podzemlja na Severnom Kavkazu. Prebačen je u rezervni sastav 2013. godine. U 2014. učestvovao je u krimskim događajima, a potom je igrao ogromnu ulogu u ustanku u Donbasu, vodeći odbranu Slavjanska. Ruski organi bezbednosti su mu više puta zabranjivali ulazak u Ukrajinu od početka specijalne vojne operacije.